Tokom vikenda u službu hitne medicinske pomoći najčešće su se javljali pacijenti sa povišenim krvnim pritiskom, bolom u grudima kao i poremećajem srčanog ritma. Takođe, bio je i povećan broj pacijenata koji su se javljali sa alergijskim reakcijama. Na putu ka Kukljinu bila je jedna saobraćajna nesreća koja prilikom prevrtanja automobila dve osobe su povređene i transportovane sa povredama glave i grudnog koša u urgentni prijem na dalju dijagnostiku i lečenje. Takođe je bilo i dežurstvo u subotu na Jastrebcu u organizaciji Planinarskog društva Jastrebac. Smo dežurali manifestacija trekking kluba i to je nešto što je obeležilo vikend. Apel i savjet sugrađanima? Pa u principu kao i svake nedelje, redovno korištene terapije kod hroničnih pacijenata. Kod pacijenata, s obzirom da dolazi do lepšeg vremena, da se znači po priboravku prirodi koristi od repelenti protiv ujeda insekata i odgovarajuća garderoba, svetlih tonova, dužih nogavica, kada se vrate da pregledaju lepo telo da bi se eventualno uočili neki ujedi. Kod pacijenata, odnosno kod osoba koji imaju sklonosti ka alergijama, da uvek u sebi imaju neki antihistaminik, to su one tablete tipa Pressinga, Nixara, Aeriusa, da bi mogli sami sebi da ukažu neku tu prvu pomoć u slučaju potrebe. Tokom vikenda bilo je 186 pregleda u ambulanti i 54 intervencije na terenu.